Mliječnog govedarstva na izgled je unosan posao, a da li je stvarno tako, odgovor smo potražili u starom selu gdje se porodica Mičković predano punu deceniju bavi proizvodnjom mlijeka. Ozbiljnija priča je pročela prije deset godina, ranije smo držali vazde živo, dosta živoga i otac mi je držao veliko živo i svi smo držali to tako, ali evo ovaj, ovo zadnje vrijeme smo počeli imati deset godina, se bavimo to uh, far, kao mini farmu da osnujemo, da se to, bavi, da se to radi štalski, Bogo mi, pravo da ti kažem, ne znam koliko je to isplativo. Trenutno. Trenutno. Evo, zadnje pola godine koliko je isplativo, to neću da pričam, to svak zna koliko, je, koliko su povećani inputi, koji, koliko, koliko svega. To crno mlijeko što predamo, 40 centi je otkupna cijena ako ti je ekstra kvalitet. Na to imaš premiju 17 centi imaš pre, o, o, ministarstva i, i 4 centa od opštinske premije. Tako da i opet to ne ispada nikoliko. Koliko je ulaganje? To je ulaganje. Svaki dan tu ima ulaganje. to, sve se nada čovjek da bude bolje, stvorio si sad uslove, da ne bi to zatvara, da ne bi prodava, sve se nada da bude bolje, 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 bolje. Ali evo vidjet ćemo kako će biti. Nadam se da će biti, ali Bogom mi Pravo, pravo da ti kažem pod ovim uslovima, ali mom ne bi to reka da se bavi ovim. Nek ide, ne traži, ni za svijet, nek ide, ne traži posao, a ovi je ni slučajno. Eto. Jer je toliko to neisplativo sad trenutno. Šta će biti? Možda će to biti malo kasnije bolje, možda će to biti ovaj, da se poveća ta otkupna cijena mlijeka. nijeka. Dnevna proizvodnja na farmi je preko 70 litara. Mlijeko isporučuju mljekari Srna sa kojom, kako kaže Radoje, imaju odličnu saradnju. Trenutno je štali 10 muznih krava, a pored Metaponca Mičkovići drže Grla Simentalske i Holštajn rase. Mi predavamo o, mlijeko mlijekari Srni s njima smo u potpunosti zadovoljni. Oni to ispoštuju maksimalno, ali nije ministarstvo, To je ministarstvo koje treba da, da upre, da kaže, alo, vi mljekari morate podići cijenu, otkupnu cijenu mlijeka, pa ćemo imati malo premije, pa da budemo to nešto, nešto normalnije, da bude, da ima, da ima ljudi da, da prežive, da znadu zašto radi. A ovako, vjeruj mi da nema... Eto, znamo da zašto radimo, ne bi radili da nemamo, ali nije to neka korist. Kolika je dnevna proizvodnja na farmi? Trenutno dnevna proizvodnja je neđe oko 70 litara. E, imamo zasušenih dosta, ima sad neke tesetele. Tako da ovaj, sad trenutno je 70 litara dnevna proizvodnja. Biće to sigurno i do 200 litara kad, bude, kad se sve otele, kad bude rotacija puna. Biće to i do 200 litara, ali ne znam koliko je to isplatilo. Sve kažem, Ne znam koliko je to isplatilo. Sve se nadamo da će biti bolje, ali daj Bože, ali ne, ne, vidim, ne vidim neku boljinak. Jer to ministarstvo stvarno, ono, sve kaže, unapređuje selo. Da, evo, pomaže, pomaže poljoprivrednike, pomaže, da, dava premiju, dava ovo, sve to u redu. Ja, možemo ono, mi da se zahvalimo na tu premiju što oni davaju, ali dajte, pospješite malo daj pospješite ako mislite da neko radi ovome, evo ja i gospodin radimo na ovome, monci rade ali ako, i to kod privatnika radi, ali ako bi da bi bilo dobro ođe što on ne bi napuštio privatnika pa došao ođe da radi na svoje imanje i da ima neku korisa ovako vidim da nema, da tu nije se pronašao u tome Eto, jednostavno, trenutno, sa šta će biti ne znamo, daj Bože da bude bolje i svi se nadamo da ovo što smo radili, da, da bude stvarali, da bude korist neka, da se ima unos u, u taj posao, da, da se može okrenuti, da može nešto, nešto raditi, se ovako bogom i teško. Rasa krava imamo svakakvih. Sve je to u čistoj rasi. Imamo Holštaj, imamo Simetalca, imamo, imamo Metafonca pa sa mješ, mje, mje, sa mliječnošću smo zadovoljni. Ono niko koliko je daš, toliko će ti dati. Tu nema priče. Ako je ne daš koncentrat, nemaš koji će A taj koncentrat nije kao što je nekad bio. Ja evo se bavim, evo skoro kažem, evo deset godina ranije kad smo davali koncentrat, to je, to je bilo baš dobro. A sad jednostavno da ili ne, da mala je, mala je koris. I vjerovatno u kvalitetu ili ne znam šta se dešava tu. Tu ne možemo mi ništa da promijenimo, ali tako je. Što Koja se rasa krava najbolje pokazala? A, najbolje je Holstein. Tu, ima, to je mliječnost dobra, malo su slabija telad, što se tiče ovaj mesa, a što se tiče mlijeka, Holstein ne prevaziđe. Tu nema priče. Tako da Hoštajn ima nas, ima tu dosta Hoštajna i eto tako ima tu oko 10 muznih krava, imamo četiri junice koje su za priplod, već trebalo bi da, da budu ovaj stevone brzo. Tako da eto sve nadamo se da bude nešto bolje. Eto, to iz tog razloga, sad smo uzeli tu mehanizaciju pa da nećeš plaćati. Ranije smo sve plaćali pa onda ti tu ide dosta dosta para, dosta novca, ti ide u to. Ali vala trebalo bi, ne znam, to ministarstvo nešto da okrenje. I sad ovo vještačko džubrivo, neko, o, o, neko mora, da bi išao ovaj, da bi imao tu habastu hranu, moraš usijeti vještak, pogotovo naše livade. Taj vještak je, ja mislim, evo, ne znam, nijesam provjerio, ali čuo sam do, do, da izlazi do 30 eura, 25 kila. Pa da i to ministarstvo kaže daj nešto ćemo dotirati, bar 5 eura po džaku, pa da bi mogli to završiti, da posijemo džubrijevo. Ako ne posiješ on nemaš kojići na planinu. Ajde selo i nekako i nešto pregnojiš i nešto radiš, ali a, a, na planina, ako ne usiješ vještak, nemaš kojići na nju. Pa ćeš jedne godine to što ima, druge godine slobodno nema, može se snijeti u vreću. Tako da ne znam, Bogom, i to ministarstvo treba da okrene malo glave što se tiče tog vještačkog žubriva. Da da ne, bare nešto, neku povoljnost. Ako se može, ja ne kažem da se može, ali je, ako se može i kako da, da i to nešto malo pomognu. Prošle godine sam dao 2000 eura samo za vještak. Da ni ga nije sam dao, mora bi svako pola sina kupiti, haba ste hranije, okle pare. Kad ti kupiš sino, kad platiš ovo, platiš ono, Če si? Če si minus? Može pričati neko bajke, ali ovo ti je realna stvar. Koliko je potrebno sijena ukositi da bi se podmirile potrebe vaše parne? Pa sijena... Sijena bi trebalo neđe oko 3000 bala. 3000 bala bi trebalo da, da se... I da si siguran da će biti za tu godinu dana. Jer mene je isti i januar i jun, kad mećem stalno. Nije da, da se puštaju, da se izdiže, da ka ranije što je bilo da se izdiže pa e, pola godine su naplavljeno, ođe se stalno, konstantno mećeš. Tako, 3000 vala mora, moraš imati da bi opstao. Sijeno kosite, pored vašeg imanja i druga imanja, po lukavici? Sijeno kosimo, uzimam dosta u zakup, kosim broj imanje, koristim ga i uzimam dosta u zakup, ali problem, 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 veliki problem s lukavicom. Puta, dva i pol kilometra puta, čovječe Boži, ne može... Kažu, čuo sam, nije sam išao pod jesen, kasnu, na plenu, čuo sam da se ne može ni na konje doći. Odnijela voda, bili velike, velike kiše, odnijela voda puteve. Šta oni misle? Kako misle da ti ljudi izađu gore? Ja stvarno ne znam. 2,5 kilometra puta. Pa da a, a toliko farmi da, da. stočara, farmi živi od lukavice. Pa ne mogu da budem pametan da to ministarstvo neće da kaže, evo ljudi, ta 2 kilometra puta pa da ćemo mi učestovati nešto da se završi da može čovjek normalno izaći na tu planinu da pokosi sačera sjeno i da obiđe tu livadu da očisti da sredi. I kad bih otišao, ne mili mi se, zato što ću odmah kod majstora šutri tri dan sa utom. I eto tako, vjeruj mi, baš sam, baš volim tu planinu i tu sam i odrasta i, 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 ovaj, i djetinstvo najljepše proveo i sve, i mladost. Ali mi se pravo da ti kažem, isplati Vorić. Ima i vikendica i sve sređeno, ali džaba, kad, a, ako odneš sa autom, šutri i dan, moraš kod majstora da odneš 100 eura za popravku. Jer jednostavno neće niko da okrene tu glavu i ta mjesna zajednica vala više bi trebala da kaže alo, moramo završiti ovaj posao. Daj ti ljudi, evo, toliko u farmi živi od te lukavice, tu nije to, izdiže tu desetak domaćina, ne znam da sad desetak, možda pješest, ne znam nikoliko, ali eh, kosi svak svoju livadu. I ako ne kosi, dade i u zakup pa dajte da, da se to završi, ta dva i pol kilometra, nije to ne znam koja e, investicija, ali evo neće, neće, vala, šanse nema da oći. Eto. Preko IPART projekta Ministarstva poljoprivrede Mičkovići su nabavili potrebnu mehanizaciju, balirku, plasilicu i kosačicu, koja im je, kako ističe Radoje, zato olakšala posao. 2000, e, 21. Izaša je, u krajem 2021. izaša je ovaj, javni poziv ovaj, ovaj, IPARDA i tu smo konkurisali i evo napokon 2023. dobili smo mehanizaciju svečano više da je došla u Saro selo. Nakon dvije godine? Nakon dvije godine. Jeste. Toliko papirologije, toliko neizvjesnosti, sajder staj, napada, čuda i jedva. Jedva ne jedvite jadi. Evo vidimo u pitanju je balirka. Balirka, plasirica i kosačica. To smo ovaj pisali preko iparda. Pisali smo traktor od 50 konja, solis. Za sada smo trenutno odustali od njega jer imamo pravo tri godine da, do investicije, da završimo investiciju. Jer nije bilo lako. Kupili smo traktor ovaj, tafe, 42-ku preko ovaj preko uh, agrobudžeta. To smo pisali prošle godine i odmah smo ga dobili. Pa onda i trebalo i to i sve ispoštovati, pa onda i ovo. Tako da smo sad uh, za jedan period mogli da odložimo ovaj traktor. Pa nije isključivo da ćemo ga nećemo uzeti. Uh, koliko će vam ova mekanizacija olakšati posao na domaćinstvu? Pa na, ova mekanizacija nama olakšava 100% zapravo. 100%. Znači sve smo plaćali. I pasanje, i baliranje, i košenje. Sve smo platili to i to nam znači puno. Baš nam znači puno. Eto, imamo. onci će to na to raditi. Obučeni su tako da i oni su jedva čekali da i to dobijemo. Mogli smo ovo i ranije pisati, ali sve, sve je bilo sprešnije od sprešnijega. Prvo štalu raditi, pa onda grla promijeniti, pa onda a, kuću raditi, pa a, oženiti sina u datišćer, pa sve to završavati, pa onda tek evo došlo i ovo naredi, evo svečano i to smo dobili. Kolika je vrijednost ovog projekta? O, ovog projekta je vrijednost, što se tiče balirke, plastilice, kusarcice, 17.500. S tim što su odbili PDV na to i onda je bilo 14.900 svaki cena smo to morali da platimo i očekujemo povraćaj, u je vrijeme, bila na nje komisija skoro prije neki dan, očekujemo povraćaj u je vrijeme. Koliko su zahtjevni projekti Ministarstva poljoprivrede, evo već ste rekli da je papirologija ogromna. Zahtjevi, to se ne može opisati riječ. Mislim, ko misli, preko, ko prođe, mi da prošla je svijet. Eto, tako da se izrazi baš narodno. Jer tu je papiroglija ogromna. Ogromni o, o, ogromni papiri. Daj vamo, daj tamo, daj baš dosta. A što se tiče agrobudžeta, mi smo dobili traktor o, sa vrlo malo papira i nije bilo nije toliko bilo zahtjevno. A ovo je bilo zahtjevno, brate, baš da bog saču. Zato što ljudi nemaju vremena. Sve silom okolnosti što sam ja ima, što sam bio slobodan, pa sam mogao sređivati papire da sam radio u, u firmu nekoj, šanse da bih ja ovo mogao srediti sve. To je toliko o, obaveza, toliko danas dođi, šutra dođi, proštra dođi. Što se tiče Midasa, da to treba pojednostaviti. Jednostavno da bude aplikant koji aplicira da može da podnese zahtjev, ima uslop, i da sve završi kako treba, a ne danas, ovo šutra, ono, baš papirogli je ogromna. Staro selo nalazi se na oko 800 metara nadmorske visine. Udaljeno je 15 km od grada i ima uglavnom povodne uslove za razvoj stočarstva. Međutim, veliki problem mještana, posebno onih koji se bave poljoprivredom, je vodosadbijevanje. Od maja do kraja oktobra vode nema, kaže naš sagovornik vodosnadbijevanje u mjesnoj zajednici Žup. Mogu da kažem, ne, ne znam kako su gornja sela, a što se tiče našega sela, za vrijeme ljeta, to je katastrofa. Mislim da to nema u 21. vijeku, to niđe nema. Evo, odšaj, sad ne, ne kažem, i tamo ljudi žive, i tamo i treba vodovod, i svoj treba vodovodi, gdje goj, čovjek živi, treba da ima voda, struja i put. Ali evo pogledam, otiša na Brašno vodovod Nišićki, otiša na Lukovo, otiša u Dragovoljiće, otiša u Vraćinovići, sve puštaju vodovode u župu, da niko o tome ne vodi računa. Ojedu se, zabavih cijelo drago ljeto zoveći vodovod, šta je nema vode. Od maja do oktobra, mi vode nemamo. Oliko živo treba napojiti, niko to o tome ne vodi računa. Njega ne interesuje što ja moram pojiti iskante, kante, što moram platiti cistijernu, da mi dođe kupovati bazene za vodu, kupovati hidrofore, da bi nešto ustvorio neke uslove, jer ne može ti napojiti toliko živo iz kante. I to je nemoguće. I treba danas, u avgustu mjesec, treba je 3-4 puta pojiti. Ako ne ona nema vodu, nema mlijeka, kako ona zahtijeva. Tako da, voda, voda, stvarno je u župu katastrofa. Što se tiče starog sela. Evo, ja mislim da tog direktora vodovoda zovem svake nedelje. U to tri, četiri mjesece. Daj, Bože i čovječe, daj, završi nešto, daj, okreni se ovome. Ali, vjeruj mi, još račun nijedan nisam propuštio što nisam platio za vodu. jedan račun nisam propušćao jer nisam platio. Pa zar pa, ne zasluženja da imam vodu? Što oni kažu? Kako je povratna informacija? Povratna informacija, znaš što kažu? Viđi komšiju što ti topi a tebe ne da da piješ. E to mi toliko, jednostavno mi to kaže. Pa šta treba ja se bijem s komšijom? Mjesto da kaže tu postoji inspekcija. Šta radi komunalna? Zato je zadužena, zato prima platu, da nas obilazimo ovo, a šutra, ono, pa kad bi nekoga uh, klepila 500 eura po po džepu, ako bi i kad vjerujem i više natopio poginu. Jer to uh, sve što natopi ne vredi mu stotinu. A ne da uh, kazni 500 eura. Ali od toga nema ništa, to je rasulo čisto i tu priče više nema. Što se tiče župskog vodovoda, to je slobodno nema šta priče. Komentari sad tu više nema. E, odista, kad pan je kiša u oktobru do maja, juna, vode ima izobilo. Tu, to je, ne fali. Ne fali, to je tačno. Ali onda slobodno začepi dok pan je kiša u oktobru ili septembru, kad bude u jake velike kiše, e, tada dođe voda. Radoje je smatra da bi država trebalo više da pomogne proizvođača, da se povećaju subvencije kao i cijena mlijeka. Mladi koji hoće da se bave s ovim samo posticaj, da dadne neke ljudima, mladi ljudi koji hoće da se bave ovim, da dadne fine kredite koji mogu da otplaćuju na neko izvjesno vrijeme na 20 godina, pa da uzme čovjek 50 ili 100 iljada na 20 godina, pa da uzme i farmu, da uzme i grla, da napravi farmu dobru, pa da to redom otplaćuje. A ovako nema šanse da može toga, ja da imam te pare, ne bi se, niko se ne bi bavio ovijem. Eto, to je to. U našem selu trenutno, pa ima tu jedno par porodica koje se bave tim sučarstvom, ima i dosta i koji se bave ovčarstvom i tako, a svak za sebe, za svoje potrebe drži. Malo ko drži ovaj, u našem selu, malo ko drži ovaj, malo više. Ima možda tu kravu i tako, a malo više, malo ko, malo ko, jer eto tako jednostavno hoće ljudi da je lakše, da lakše žive. Pa vjerovatno da je to, da, lakše, što manje da što manje rade, da lakše žive i da gledaju da ta vijek prođu kako treba. I eto tako, ovi što se muče, oni navikli da se muče, oni će se mučiti do kraja života, oni su to navikli i to ti je to. Na selu se, kaže naš sagovornik, može dobro živjeti, a onaj ko hoće da radi, može da zaradi mnogo više nego u gradu. Ja, daj Bog, ne smeta me posa. Evo, ovaj, tu još godinu dana treba da odradim do penzije, ali evo nikako, evo nadam se da ikad ta tibok siti počnu da to odradim, da dobijem tu penziju. Gospođa je tu, tu uključena stalno, dva monka, snaha, Tako da, svi radimo, tu nema, kada je ko slobodan, tu je završeno. Odista ti monci nemaju kad, jer rade ujutru, od 5 ide iskuće, dođe uveče u šest. Ali uh, vikendo, bogo mi, vjerujem da je na njih najviši teret. Ljetovska je bila koševina, dođe u, 5 sati, u, še, u pola šest s posla, pali kamion pravo za Lukavicu ili za ovaj, Krnju Jelu, Zeleni Brijeg ide za turu sije na sačira dok stovari 12 sati uveče ujutru mora i opet u pola pet naporno da ne ali to je kratko mjesec dana promučimo se pa nekako to sve dođe na svoje Ljeti ima i najviše posla kad se kosi i plasti. Tako je, ljeti ima uvijek do, dosta baš posla, baš dosta posla. To smo dosta sve plaćali, ove godine, evo, ako Bog da, dobili smo ove mašine, s našim mašinama ćemo raditi i uskladit ćemo se može, nikakva na žurba nije, a prije se zavisi i od drugoga, pa onda zakažeš koševinu, taj dan kosim ovaj, na planinu, pumpješ kosa, pa taj dan sve pokosiš, pa onda moraš organizovati drugi dan da plastiš, ove godine ćemo sve polako s našim mašinama, uzdravlje evo da kažem uzdravlje ministarstva prirode i ovaj i parda ovo smo sve dobili i eto tako oslobođenje taj PDV i to mnogo znači a onda i i 70% povraćaja moramo biti skromni Bogo mi je to ovaj dobro baš dobro ako ćemo realno da pričamo to je baš dobro samo što to treba uprostiti. To treba uprostiti ako, ako, treba, ako ja ima, trebam da apliciram. Dajte najosnovnije podatke, oni sve znadu, ubače ime i prezime, oni sve znaju šta imaš, kako imaš i sve završeno a ne milion papira, milion kontrola, milion ne znam čemu to vodi, ne znam, možda je sve to takva procedura, sve to tako mora, ali eto. Ali je vjerujem, grota je ne iskoristiti kad davaju. Grota je ne iskoristiti jer to je stvarno povoljno. 70% povraćaja, maknuti PDV, to će praktično žabe. Eto, je samo što ti moraš, i ovo bi naglasio, što ti moraš svaki cenan da uplatiš iz svojih sestava možeš razvojiti si fond i to, ali tu treba ti papirologije, trebaš da imaš stan Unikšić, treba sve da ti to bude jedan kroz jedan, pa da bi imao hipoteku, pa ovo, pa ono. Ali ovaj, to bi stvarno, o, i ono što tebe sleduje, to bi trebalo da platiš. A ovo, što, što se ja moram platiti 15.000? Radi čega? A, a vraću mi novac za mjesec dana. Ne znam, ili je to tako se mora, ili ali treba uprostiti. Treba uprostiti, tako bi dosta ljudi apliciralo, tako bi, jer oni sažavljaka i šavnika, i pive, on njema kad, Bogo mi trčati, i da ima te pare, on se ne bi tim bavio, i ja isti, da imam te pare, ne bi se tim bavio, znači no, sam to nekako prezajmio, skrpio, da sve to isplati. Da nije porodice momaka, Bogo mi, ja i gospod, šta mi moma, ništa. Mogli bi tu nešto završavati, mi završavamo ove obaveze što je tu svakodnevne, što se mora. A što se tiče habaste hrane, spremanja habaste hrane, a sada mi imamo da spremamo silažu, da to radimo. Ali mi nemamo imanj za to. I nemaš gdje uzeti u zakup. Evo, sve da bi stio ti to da radiš, nemaš gdje uzeti u zakup. Nemaš. To su uzeli ljudi koji su na vrijeme to uzeli, sad ti ne može doći do toga da ti imaš 10, 15, 20 rala, da uzmeš pa usiješ silažu, pa završiš da imaš ti sve to, ali ne možeš. Znači, to je uzeto ranije, sad ne možeš doći, nema šanse do toga. Tako da, da nije familije, da svi zajedno radimo, ne bi od toga ništa vjeruj mi nije bilo. Jer svi smo uključeni i svi radimo, kad ko može. Eto, najviše gospođe i ja smo uključeni, a monci se uključuju s nas, uključuje kad može, kad treba, kad, kad vidi da smo mi neđe odsutni, to sve se završi, to je sve tačno. Supruga je zadužena za proizvodnju bijelog mrsa. Pa bijeli mrs, znaš kako se bijeli mrs radi, samo o, za kućne potrebe. potrebe. Tako da predavamo to srni, to ona to prerađuje, a mi samo za kućne potrebe to radimo. Drugo, otkako smo ovdje, ne izdržajemo, tako se to radi. Uglavnom, prioritet je proizvodnja mlijeka. Samo proizvodnja mlijeka. To je najprioritet i na to idejemo. Nikšiću je organizovan novogodišnji tradicionalni sajman lokalnih proizvoda. Vi ste redovan učesnik. Kakvi su utisci? Jeste li zadovoljni? Sa ovaj, sajmom smo dobro zadovoljni. Bili smo izlagači I svake godine izlažemo, kad je ovo bilo dvije godine, nije bilo kad je bila korona, ranije i jesmo i, i sad smo to bili. I vjeruj mi da je jako dobro. Znači, kvalitet tu nema granica. To mora da prođe. Mi smo bili izložili tu, bili dva dan, treći dan, nijesmo imali šta prodavati. Et, znači, dva dana smo završili sve, treći nijesmo išli, neđelja je bila, nijesmo išli na sajmu jer smo sve prodali ta dva dana i tako i to je jako dobro i za poljoprivrednik i da ljudi mogu da, da pra, kupe pravu robu, zdrave domaće zdrave, organske proizvode, tako je, zdravo, zdrave domaće organske proizvode koji, koji su na cijeni. Jes malo bio skup taj sajam, ali šta će kvalitet i kvalitet? Nema, to je to. Šta je sve bilo na štandu i koji proizvod se najviše tražio? Na štandu je bilo svega pomalo, bilo je zatopa, bilo je mesa suvoga, bilo je kubasice, bilo je skorupa, bilo je pavlake, bilo je šta? Domaće, rakije. domaće rakije, bilo je zatopa, svega je bilo i to je baš planulo za dva dana, ne znam, čini mi se da smo imali još toliko da bi prodali. Eto, tako je taj sajam, tako fino, samo da je to dva puta godišnje. To bi dobro bilo da ljudi mogu da kupe zdravu hranu, da mogu da, pro, da iznesu svoj proizvod, da dođe na cijenu. A ovako, ne znam, Vaše kažem, sajam je prava stvar. Radoa ističe da su prednosti života i rada na selu mnoge, između ostalog proizvodnja zdrave hrane za sebe i druge, te mogućnost da djeca steknu radne navike i nauče mnoge stvari koje će im biti od koristi u životu. Bogu mi pravo da ti kažem, ovo što radim, ovo sve za njih radim. Ja ovo ne mogu odnijeti na mjero i polju ništa. Ovo sve njima ostaje, a unuk mi je zanimacija, to je antrakcija sa njim, to dođe svaki dan igra se s djedom, priča, odnijemo, vidimo, poslije, pogledamo. Jako, jako finu dijete, jako finu dijete. Čovjek bi sve dao za zdravu hranu. Da ono dijete iđe je zdravu jabuku, zdravo jaje, sir, skorup, vareniku. Zato čovjek i radi ovo, da bi svome djetetu dao zdravu hranu. Jer od hrane sve počinje mi se samo trujemo hranom. I ovi narod što je bolije, to je samo od hrane. Pretežno od hrane. Ti marketi, supermarketi, hipermarketi, to znate i sami šta se sve tamo prodava, kako, koliko je to kvalitetno. A danas za zdravu hranu čovjek sve dava. Ko, ko normalno razmišlja. Svako domaćinstvo, svaka kuća u župu što je, da ima samo jednu kravu, drži krmad kokoške. On ne može biti gladan. Zdrava je hrana i on je zadovoljan. I ja sam ovaj, skeptičan, može i oni ljudi svi žive što su u gradu, jedu tu hranu, ali mislim da je zdravija komat ova koju ti proizvedeš sam na svoje gazdinstvo, dadne svome djetetu, unučetu, tako da mislim da je to najbolje. najbolje. Zakolješ svoje jagnje, zakolješ Sve, sve domaći. To. Krava je uvijek bila sirotinska majka, ali i sveta životinja, na primjer, u Indiji. Tako je, tako je. Krava je. Ranije su ljudi kazali, kažu, gdje ima, ko ima kravu, ne može biti siromah. Tu nema priče, znači, ko ima kravu, ne može biti siromah. I nije kuća subotna. Eto, tako. Tako da, i, onda župa je bogom dana za voći, Ima, to je ogromno voće bolno, nema tu stanovnika koji nema ogromne voće. I onda ispričeš i rakije i dobra, preko zime imaš i jabuku i krušku i, i sve svoje, svoje proizvode, tako da župa je bogom dana za sve. U domaćinstvu Mičković nema stresa. Naporno se radi, ali se i uživa u plodovima samostalnog rada. U zemljama Zapadne Evrope na njihov potez otlučuje se sve više mladih ljudi. S obzirom na to da je u gradskim sredinama sve manje mogućnosti za pronalaženje adekvatnog posla, možda bi trend rada i života u zdravom okruženju uskoro mogu zaživjeti i u našoj državi.